Rekonstrukcija bolnice je prva faza završena, zvanično primopredaja radova bila 11. januara, ostalo da se određene sitni nedostaci koji su uočeni po zapisniku otklone u narednom periodu. Garancija za izvršenje radova je 2 godine, tako da se nadamo da će sada ovi vremenski uslovi omogućiti da dodatni radovi koji su preostali budu rešeni u najkraćem mogućem roku. U toku je izrada projektne dokumentacije druge faze rekonstrukcije opšte bolnice Pirot. Opšta bolnica Pirot je dala saglasnost na projektnu dokumentaciju za službu psihijatrije za izgradnju novog objekta. Data je saglasnost za izgradnju dijagnostičkog centra kao posebnog objekta. Ovih dana očekujemo da se završi i kompletna dokumentacija za izgradnju kotlarnice, odnosno energane, i maksimalno se radi na unutrašnjem uređenju opšte bolnice Pirot. Za sada smo otprilike rešili prvi sprat, odnosno ginekologiju, drugi, treći, četvrti sprat radimo po organizacijalnoj jedinici, jer svaki sprat ima 4 organizacijalne jedinice koje su identične. Rešavanjem jedne jedinice mi smo faktički stigli do 5. sprata. Za 5. sprat postoje tehnički problemi zbog novog pravilnika o protivpožarnoj zaštiti koji nas malo limitira. Trenutno pokušavamo sa svim relevantnim subjektima da nađemo modus kako da taj problem prevaziđemo i kako da taj 5. sprat privedemo nameni. Opcije su da to budu dnevne bolnice, opcije su da budu dijagnostički centri, odnosno dijagnostičke ambulante, i u najgorem slučaju bi bilo da to budu neke poslovne prostorije, što u savremenoj tekovini sada, kada bolnice prelaze na ekonomski interes, sve manje socijalne komponente, odnosno finansiranje po dijagnostički srodnim grupama, gde se prate direktni troškovi, troškovi u lečenju, indirektni troškovi, troškovi u grejanju i osvetljenju, čišćenju. Što više imamo administrativnih prostorija, to je veći problem zaraditi pare i opravdati sredstva koja Republika daje bolnicama.